Hrvački klub Soko otvorio je novu takmičarsku sezonu nastupom četiri svoja člana na kupu za starije pionire do 15 godina koji je održan u Subotici. Na strunjači u hali sportova Duduva Šuma najuspešniji Soko je bio Luka Zelić koji je u svojoj kategoriji osvojio zlatnu medalju. Stepenicu niže na postavljima sa srebrnom medaljom na grudima bili su u svojim kategorijama Stefan Grba i David Budimčević. Jedino je debitant Novak Ivanković ostao ovoga puta bez plasmana i medalje.